kulturne i sportske saradnje podrazumeva se privredna i ekonomska saradnja. Sljedeće godine, dakle 2012. godine, će ovdje biti u Javori veliki skup balkanskih gradova sa kojim oni imaju potpisane sporazume i to će biti jedan od većih skupova gdje će svi i naši privrednici, kulturni i sportski radnici imati priliku da potpišu razne ugovore sa gradovima sa Balkana. Kao što smo i ranije više puta napominjali, izuzetno dobra saradnja između Republike Srbije i Republike Turske je pomogla gradu Novom Pazaru da sklopi veliki broj sporazuma sa gradovima u Turskoj. U narednom periodu se očekuje potpisivanje sporazuma sa Izmirom, dakle Bornovom, sa Bursom i Ada Pazarom. Tak veliki broj gradova razumeva da ćemo u narednom periodu imati jedan veliki skup gdje će doći privredne delegacije iz svih ovih gradova, dakle iz svih velikih centara kao što su Istanbul, Bursa, Izmir, Kodža, Eli, doći će privrednici i mi ćemo imati priliku da naši privrednici i privrednici iz celog regiona, a što da ne i cele Republike, potpišu razne sporazume o saradnji između gradova Republike Turske i naših gradova u našoj zemlji. Bila je to danas velika manifestacija, bili su predstavnici svih drugih gradova sa kojima Jalova ima potpisane sporazume i u prethodnoj sali Skupštine grada potpisan je sporazum između Novog Pazara i Jalove.